put oslobođenja, put povjerenja. Turska će sutra birati predsjednika na vanrednim izborima. Premijer Binali Yildirim izjavio je da vlada mjesecima poduzima mjere kako bi proces 24. ovog mjeseca protekao u sigurnosti. Pozvao je registrovane birače da izađu na izbore u što većem broju. Koristit ćemo naše demokratsko pravo, glasat ćemo i na taj način izabrati vladu koja će upravljati Turskom narednih 5 godina. Birat ćemo zastupnike u turskom parlamentu i tako ćemo kroz jednu demokratsku zrelost na miran i siguran način obaviti izbore. Najniži procent izlaznosti na izbore u posljednjih 15 godina bio je 84%. U tom kontekstu naš narod ima razvijenu svijest kada je riječ o izborima. Aktualni predsjednik Recep Tayyip Erdoğan ima 5 protiv kandidata. Ustavne reforme koje su izglasane na prošlogodišnjem referendumu novom predsjedniku donijeće znatno šira ovlaštenja. Prvi put u Turskoj bit će uveden predsjednički sistem rukovođenja. Aktualnom predsjedniku Turske Recepu Tayyipu Erdoğanu podrška iz Bosne i Hercegovine ne izostaje, pa tako iz Udruženja Bosansko-Turskog prijateljstva Bosfor kažu kako su uvjereni u apsolutnu Erdoğanovu pobjedu. To će biti nastavak kontinuiteta jedne vrlo perspektivne politike koja je donijela Turskoj jedan snažan ekonomski, privredni, kulturni, geostrateški, geopolitički i svaki napredak u odnosu na svjetsku scenu. Muharrem İnce iz Republikanske narodne partije smatra se najozbiljnijim protiv kandidatom Erdoğanu, a u posljednje vrijeme u žiži javnosti je i takozvana čelična lady Meral Akşener, jedina žena u utrci za predsjednički mandat. Jedno od njenih obećanja je kako će budžet Turske razvojne agencije TIKA, koja i u Bosni i Hercegovini provodi značajne projekte, učiniti mnogo transparentnijim. Pa njene šanse nisu ništa bolje nego recimo ovaj Muharrem İnce koji je ispred ŽHP ili ovaj recimo koji je ispred HDP Selahattin Demirtaş. Znači to su troje protiv kandidata, ima ih još koji su sa mnogo manjim šansama. To upravo Recepu Tayyipu Erdoğanu daje itekako veće šanse za pobjedu u prvom krugu. Na izbore u Turskoj analitičari ipak drugačije gledaju. Srećko Latal smatra da Recep Tayyip Erdoğan teško će ostvariti pobjedu. Sva prethodna dešavanja u Turskoj uzdrmala su njegovu vladavinu. Imajući u vidu činjenicu da je gospodin Erdoğan na referendumu još izgubio podršku u svim većim gradovima i da zavisi od dijaspore, mislim da će rezultati biti poprilično neodlučni. Evropa i svjetske vele sile su prema nekim istraživanjima više naklonjene opoziciji nego aktualnom predsjedniku Erdoğanu. Inače, Turska u pristupnom procesu u Evropsku uniju čeka već pola stoljeća. Sadašnja situacija u Turskoj i poziciji gospodina Erdoğana jednim velikim dijelom, ne isključivo, velikim dijelom su proizvod i stava Evrope koji je godinama Tursku držao, ono što se kaže, u nekom limbu. Dava mogućnost pristupa Evropskoj uniji, pa onda to uskročivao. Naravno, odgovornost nosi prije svega gospodin Erdoğan. Daleko bi im bilo draže da su oni ovisnici nekog MMF-a, da su ovisnici kredita zapadnih moćnika i u tom smislu, nažalost, desilo se da u ovoj kampanji očigledno vidimo navijanje Evrope prema ovim opozicionim snagama. Izborna kampanja u Turskoj protekla je pod velikom kontrolom medija. Ukoliko Erdoğan ponovo osvoji predsjednički mandat s obzirom na njegov izrazito autoritativni stav, pobjeda će zasigurno donijeti i onako već zaoštrene mjere vladavine, jer će ovaj put imati proširene ovlasti. Turska policija u međuvremenu uhapsila je 47 osoba koje Ankara optužuje da su učestvovali u orkestriranju državnog udara prije 2 godine. Operacija je usmjerena na 124 osobe koje se sumnjiče da su sljedbenici Fethullaha Gülen'a. Turska je od 2016. godine pritvorila oko 160.000 osoba.